Specijalno državno tužilaštvo potvrdilo je televiziji Vijesti da je formiralo predmet i da je postupak izviđaja u toku nakon što istraživački centar Mansa objavio podatke koji navode na sumnju da je šef države Milo Đukanović 29. decembra prošle godine vladinim avionom putovao iz Podgorice do Pariza, a 10. januara iz Pariza do Podgorice. Pariz je najvjerovatnije bio međustanica na njegovom privatnom putovanju prema Majamiju. Mans je prethodno prijavio predsjednika Mila Đukanovića Agenciji za sprječavanje korupcije i specijalnom državnom tužiloštvu zbog sumnje da je za privatne potrebe koristio službeni avion vlade Crne Gore. Ova nevladina organizacija za zloupotrebu državnog položaja prijavila je i Natašu Pešić, generalnu sekretarku vlade, koja je, kako navode, Đukanoviću omogućila korišćenje službenog aviona za privatno putovanje.